Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Godišnji horoskop i astrološka prognoza za Vodolije za 2023. godinu. Astrolog Željka Knežević. Dragi Vodolije, vi možete u ovu godinu ući nervozni zbog retrogradnosti Merkura u vašem 12. polju i Marsa iz Blizanaca, što vam donosi neke rasprave i komunikacije koje najviše vodite sami sa sobom do 18. januara. U prethodne 2,5 godine Saturn vam je pravio dosta napora jer je tranzitirao kroz vaš znak, pa vam se činilo da umjesto da napredujete, vi nazadujete. Sada Saturn prelazi u znak Riba od 7. marta 2023. i tu ostaje sve do 14. februara 2026. godine. Sve se mijenja, privatni, poslovni život i financije se mijenjaju na bolje. Sada, ako vam u 2023. godini ne bude uvijek dobro, ako ništa drugo, vi tačno dobijate ko je uz vas i od koga možete očekivati podršku i pomoć. Vi dobro znate da jedan iskorak pokreće milijone kilometara, pa ga i napravite da bi se putevi otvorili. Iako je Saturn napustio vaš znak, on je još uvijek prisutan i tražit će od vas da se potrudite i žrtvujete da bi vam ova godina bila jako dobra. Mnoge Vodolije se rješavaju blokada u 2023. godini koje su im stajale na putu do uspjeha i ostvarenja ciljeva. Odlična je godina da pokrenete inicijativu i preduzmete odgovornost ili da pokrenete neki novi posao. Imate veliku podršku Jupitera od 20.12.2023. godine pa sve do 25. februara 2024. godine, gdje će tranzitirati kroz vašu treću i četvrtu kuću, što vam može donijeti dobre mogućnosti kroz rodbinske i porodične pomoći, ali ipak vi tu budite i oprezni sa novcem. Neptun je u vašem drugom polju, a i Saturn je tamo, pa se može desiti da ostanete bez novca ili da se dese neke nepredviđene situacije. U vaš znak će nakratko da uđe Pluton od 23.3. do 10.6.2023. godine, pa u tom periodu trebate transformisati neke svoje obrasce ili raditi nešto da se još dublje sagledaju neke stvari. Emotivno, kod osoba koje su u braku ili u vezi, treba da razmisle da li ostaju i dalje, posebno ako je ljubomora uzela mah u ovom odnosu. Pojedine osobe mogu početkom juna i u julu imati dosta težak odnos sa partnerom, gdje bi najradije promijenili svoj status veze. Venera će biti retrogradna od 23.7. do 4.9.2023. godine u vašem sedmom polju, što može narušiti harmoniju sa partnerom ako ga već imate. Pojedine Vodolije mogu imati problema u poslovnom partnerstvu, pa i tu budite oprezni. U prvoj polovini godine moguća su kraća putovanja, česte kućne posjete ili preseljenja i promjena mjesta stanovanja, pa čak i odlazak u inostranstvo. Šta god da se bude dešavalo, budite sigurni da vam dolaze bolja i pozitivnija vremena. Veliki oprez se savjetuje kada bude Pluton u opoziciji sa Marsom oko 25.2023. godine, koji vam daje sukobe između ličnih želja i akcije, između vas i vaših partnera u ljubavi i poslu. Sve još zavisi od vašeg ličnog horoskopa. Kada je zdravlje u pitanju, moguće je da krene veći priliv energije, veći optimizam, a i umor vas može napustiti. Pokrenite se fizički, ali ne pretjerujte ni u čemu, da ne dođe do stresa koji vam može narušiti zdravlje. Sve najbolje i najljepše u novoj 2023. godini. Astrolog Željka Knežević, Treća dimenzija. Ukoliko želite vaš lični, ljubavni, poslovni, uporedni ili godišnji horoskop, pozovite astrolog Željka Knežević, Treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.